oko 5 do 7. Dobro jutro. Na križanju smo od Slavonske i Savske. Ovdje se, kao što vidite, Zagreb već probudio, gužva je. Probudili smo se na minus 2, možda jedno od najhladnijih dana ove godine. Tako da računajte, ako još niste krenuli na svoj posao, da će vam trebati barem 5 do 10 minuta da počistite onaj mrzli dio sa stakala kako bi sigurno došli do svoga odredišta. Ako ostanete iza 8 uz Dobro jutro, pokazat ćemo vam kako se pravilno otvara šampanjac, kako znati koje kvalitete i uz koja jela ga je najbolje poslužiti. A prije toga ćemo izgubiti nešto kalorija uz trčanje. Vodim vas na jednu jako zanimljivu utrku. Penjaću se do 25. kata jedne poznate zagrebačke zgrade, pa mislim da bi mi trebalo barem pola sata kvalitetnog zagrijavanja. Zato predlažem da se opet vidimo, Jelena i Frano, kroz pola sata. Bože, draga, ja ti predlažem lift, puno jednostavnije.